Dakle, Bosna i Hercegovina je izgradila cijeli niz institucionalnih mehanizama koji pomažu da gender zastupljenost na svim nivoima može da se ostvari, ali mi to još nismo ostvarili. Dakle, kao i za ostale stvari u ovoj zemlji, problem je što nismo sve to implementirali. Žene učestvuju na stabilnost izgradnje jedne zemlje. Poznato je da stabilne zemlje nikada nisu napravile rat. Zato je interes svih građana ove zemlje da što veći broj žena bude u politici naročito i naročito na mjestima odlučivanja, u sektoru bezbjednosti posebno.